U uslovima pandemije koronavirusom izvoz je povećan za 1,5%, a uvoz takođe povećan za 4,9%, istakla je vršilac dužnosti direktora Regionalne privredne komore u Kruševcu Maja Marković, rekavši da je industrijska proizvodnja uz pomoć vlade Srbije bila stabilna. Privreda Rasinskog okruga, uprkos pandemiji i otežanim uslovima poslovanja, uspela je da sačuva izvoz, investicije i zaposlenost, što pokazuje i spoljnotrgovinska razmena koja je veća za 3% u odnosu na 2019. godinu. Da je naša privreda dobro se snašla u uslovima pandemije govori i industrijska proizvodnja koja takođe beleži rast od 6,8%. I ovo je sve zahvaljujući i odgovornoj politici predsjednika Aleksandra Vučića, koji, zahvaljujući njegovoj politici, a i merama koje su donete u prethodnoj godini, mogućnosti države da i u ovoj godini pruži novi paket mera privredi je izuzetno značajna za naše privrednike. U toku su 3 javna poziva Ministarstva privrede u vezi sa bespovratnim sredstvima i kredita Fonda za razvoj. U zavisnosti od programa i projekata, sredstva su namenjena početnicima u poslovanju, ženama preduzetnicama, mladima, srednjim i malim preduzećima, objašnjava Marković. Ministarstvo privrede u saradnji sa Fondom za razvoj je raspisalo 3 javna poziva. 2 javna poziva namenjena su početnicima u poslovanju, od toga je jedan namenjen ženama i mladima do 30 godina, to je i novina. Po prvi put su oni prepoznati kao posebna kategorija. 3. javni poziv je namenjen za razvojne projekte, pored preduzetnika, mikro, malih privrednih subjekata mogu da konkurišu i srednji i veliki privredni subjekti koji zadovoljavaju kriterijum da su brzorastuće ili da su registrovani u opštini koja je 4. kategorije razvijenosti, a to su u našem okrugu Varvarin i Brus. Sve detaljne informacije mogu da se vide na sajtu Ministarstva privrede, Fonda za razvoj, Regionalne privredne komore Kruševac. Mi smo tu uvek da pružimo pomoć prilikom apliciranja, naravno i da podržimo one koje žele da započnu posao i kasnije tu da ih pratimo tokom poslovanja. Rok za prijavu na javne pozive je do utroška sredstava, a za detaljne informacije zainteresovani se mogu obratiti Regionalnoj privrednoj komori u Kruševcu.